Hristos Voskres, se radosť donesce, ľudí likujte, národy čujte, Hristos Voskres, se radosť donesce, zvezde idrojte, gore pevojte, Hristos Voskrese, radosť donesce, zvezde igrajte, gore pevajte, Hristos Voskrese, radosť donesce. Šume šumite, vetri rujite, Hristos Voskrese, radosť donesce. Šume šumite, vetri vrujite, Hristos Voskrese, radosť donesce. Mora budite, zveri ričite, Hristos Voskrese, radosť donesce. Mora budite, zveri ričite, Hristos Voskrese, radosť donesce. Pčele se rojte, a ptice pojte, Hristos Voskrese, radosť donesce. Pčele se rojte, a ptice pojte, Hristos Voskrese, radosť donesce. Crveno jaje svakom se daje, Hristos Voskrese, radosť donesce. Crveno jaje svakom se daje, Hristos Voskrese, radosť donesce. Anđeli stojte, pesmu utrojte, Hristos Voskrese, radosť donesce. Anđeli stojte, pesmu utrojte, Hristos Voskrese, radosť donesce. Oče Stefane, završena je liturgija i gde se ovo mi danas nalazimo, u kojoj crkvi? Hristos Voskrese, braći i sestre, danas se nalazimo u hramu svetog proroka Ilije u Gornjem Krupcu i kao što je po tradiciji svake godine, na vaskršnji ponedeljak nosimo litije po selu. Liturgija je završena, vidim puno dece ispred vrata, vi spremate neki žreb ovde, o čemu se to radi? Ima više kandidata za narednu godinu što se tiče krstonoše, izbora krstonoše. Krstonoša je čovjek koji nosi krst kroz selo i obično to budu deca, porodica sa decom. I kada se jave više kandidata, kada se javi više osoba, mi onda pribegavamo ovu metodu kao što vidite ovde na stolu. Na jednom papirčetu nacrtamo krst, na drugim papirčićima oni budu prazni, izmućkamo ono da kažemo tako tim rečima, možemo slobodno reći, i damo deci da izvlače. I koje dete izvuče od krstonoša, ono bude naredne godine krstonoša. Znači čista Božja volja. Čista Božja volja, tako je. Oče Stefane, čekaju vas deca, pa da vidimo dalje šta vi to radite.